Sinoć je u Zavičajnom muzeju u Rumi otvorena izložba na kojoj je prikazan istorijski izvor prvog reda, a to je povelja cara Franca I rumskim zanatlijama, koja je izložena u originalu, u digitalnom formatu, ali i na panoima. Povelja je urađena u vidu luksuzne knjige, veoma lepo pisana i dekorisana, te predstavlja i primer kvalitetnog zanatsko-umetničkog rada. Ovim dokumentom iz 1818. godine u Rumi je ustanovljen zanatlijski ceh, objašnjava autorka Snežana Janković. U suštini je izuzetno značajan dokument za naš grad, ali kažem i za ovaj deo regije, obzirom da ovo nije jedina povelja koja postoji u Vojvodini. Imate i u Vršcu, i u Somboru, Novi Sad. Povelje su, osim što su dodeljivanja zanatlijama, dodeljivana i gradovima, kao što su bili slobodni carski gradovi, dodeljena je povelja o održavanju vašara, to su takozvane sajamske privilegije. Znači, jedan dokument značajan, da kažem, za evropsku i istoriju. Povelja predstavlja skup zanatskih pravila na osnovu kojih je funkcionisao zanatski ceh. Među tadašnjim zanatlijama najviše je bilo ćurčija, licidera, časovničara, tesara, zidara, torbara. I zapravo povelja prikazuje da je Ruma u tom periodu bila jedna od razvijenijih i velikih zanatskih centara. Istakla je predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić, koja je ujedno i otvorila izložbu. U tom periodu kada je Ruma dobila ovaj najvredniji današnji muzejski eksponat, Ruma je brojala preko 38 zanatlija, to različitih zanata. Radilo je, u Rumi je živalo i radilo preko 158 majstora, ne računajući šegrte i kalfe, a od zanatstva je živalo preko 1200 stanovnika tadašnje trgovišta Rume. Tako da je ovo veoma dragoceni eksponat, ima veoma veliku višestruku vrednost i značaj kako u kulturnom, istorijskom, umetničkom, pa tako i privrednom smislu, jer govori sveobuhvatno o razvoju Rume i o značaju Rume na prostorima tadašnje Habsburške monarhije. Povelja je pisana na latinskom jeziku, sastoji se od 16 pergament listova. Zahvaljujući podršci Ministarstva kulture tokom prošle godine, obavljen je proces potpune konzervacije, dok je katalog izložbe finansirala lokalna samouprava. Izložba će biti otvorena za posetioce narednih mjesec dana.